ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, braćo i sestre, na početku velikog časnog posta. Ovu prvu nedelju velikog posta mi smo se trudili da obožanjem, molitvom, praštanjem, milostinjom i svim što je Bog dao da činimo kao vrlinu, sebe približimo Bogu, da se od ovog zemaljskog unesemo prema nebeskom, onom što je večno, onom što nam je Gospod odredio za večni budući život. Post je potreban svakom čoveku i još u Starom Zavetu imamo primere gde su pravednici, proroci i oni koji su znali za Boga i koji su brinili o svojoj duši, da su oni postili i udržavali se. Prorok Mojsije je 40 dana postio na gori Sinaju pre nego što je primio tablice zakona. A kada je sišao sa gore Sinaj i kad su ga ugledali njegovi sunarodnici, oni nisu mogli da gledaju u njegovo lice. Ono je sijalo jače od sunca. Morao je da pokriva svoje lice da bi govorio sa njima. Jer se on susreo sa Bogom na gori Sinaju, a tom susredu prethodio je post. Imamo primer svetoga proroka Ilije, koji je takođe postio i koji je umolio Boga da zatvori nebo na 3 godine i 6 meseci, jer se narod izraelski odmetnuo od Boga i počeo da se klanja idolima. To je revnost proroka Ilije za zakon Božiju, za istinu i pravdu Božiju. A zatim imamo primere i drugih proroka, sve do Novog Zaveta, kada je sveti prorok i preteča, još kao dete, bežeći od Iroda sa svojom majkom i savetom, koja ga je u naručju nosila, ostao da sam živi u pustinji, jer se od saveta upokojila. Njega su anđeli hranili, a kaže se u svetom pismu da se on kasnije hranio biljkama i divljim medom. Isto tako, prethodno, i njegovi roditelji, budući bezdetni, postili su. A patrijarh Avram, pre nego što je ugostio trojicu putnika, kada je jedan od njih, sin Boži, u čovečjem telu, njemu obećao da će mu ostarela žena Sara roditi sina Isaka i da će u njemu da mu bude potomstvo. A Avram je postio i molio se Bogu da ga Gospod posjeti, da ga on pogleda i da mu on podari ono što je želeo. Gospod, naš Isus Hristos, je 40 dana postio u pustinji, bez hleba i bez vode, pre nego što je otpočeo svoj podvig u narodu, da uči narodu i da ih iseljuje i da ih priprema za ono što se trebalo dogoditi. Njegovo spasonosno stradanje i potom vaskrsenje. I još mnogo primera u istoriji čovečanstva. Čitav jedan narod u Ninivi, kada je Gospod hteo da satre taj grad, da ga spali, zato što su oni bili grešnog života nepokajani, kada ih je prorok Jona opomenuo, oni su zapostili i u pokajanju umolili Boga i Bog je promenio svoju odluku i nije stradao taj grad i taj narod. Tako i mi, braćo i sestre, nalazeći se u ovom vremenu u kome živimo,
treba da se držimo i posta i molitve i pokajanje. Da se više uzdamo u Boga, a ne da se uzdamo u ljude koji ne znaju Boga i ne mole se i nema ih u crkvi i ne poste. I oni treba da nas vode, da nas oni uče kojim putem da idemo. A kaže se, ako slep slepoga vodi, obojica će u jamu upasti. Dobro da razmislimo. Treba poštovati zakon. Treba poštovati one koji su ispred ljudi i dato im je da nas vode i sve. Ali ne sme njihova reč da bude protivna reči Božjoj i reči crkve, jer u crkvi se spasavamo. Tu Bog stanuje i Bog svoju volju projavljuje kroz crkvu. A crkva je uvek ostajala sa svojim narodom i kad je najteže bilo. I mi se ne bojimo stradanja, jer ako nam ubiju telo, dušu nam ne mogu ubiti. A ima onaj koji, pošto ubije dušu u čoveku, onda mu i telo ubije. I ceo čovjek. Zato da u toku ovog posta budemo okrenuti molitvom i uzdržanjem i pokajanjem Bogu. I sigurno će nas Bog pogledati. Naročito ovaj grad koji je toliko na meti danas. Svih, sa svih strana vas strele pogađaju i treba to sve izdržati. A kako izdržati ako nemamo snage, ako nemamo oružje u rukama, ako nemamo veru, nadu i ako nismo se postom približili Bogu i postom učinili zavet tvoj sa Bogom. Ako mi Bogu prinesemo malo, Bog će nama uzvratiti mnogostruko i neće Gospod ostaviti onoga koji mu služi. Jevrejski narod, kad god se uzdao u Boga, on ga je izbavljao, jer je Gospod išao ispred njega i štitio ga. A kad su okretali oni glavu od Boga, onda je stradao, kao što smo i mi stradali u istoriji, kad god smo se okrenuli od Boga i pošli za čoveku, pošli za ljudima koji su hteli da nas usreće bez Boga. Kaže jedan veliki mislilac i filozof, svaki pokušaj stvaranja raja na zemlji bez Boga završava se paklom u istoriji. A istorija je učiteljica života. Treba da se poučimo i da budemo odgovorni i za sebe, i za svoju decu, i za svo ovo nasljeđe koje smo primili. Ne smemo da dozvolimo da nas uplaše, da kažu, nema vam života ovdje. To smo svi doživjeli 99. godine, naročito u Metohiji. Ja sam bio dečanski iguman. Bilo je, bežite, svi će vas pobiti. I oni međunarodni koji dolaze, i oni će biti protiv vas i sve. Velika greška je napravljena. Jednom kad čovjek pogreši, poslije više ne može da se ispravi i više povratka nema. A ako smo mi hrabri, kao što je bilo 17. marta u Osojanima, gdje su bili Španci, pa kad su oni rekli narodu, ako vi ostanete u svojim domovima, mi imamo obavezu da vas zaštitimo. Ako vi odete, onda više, ko će štititi sve ovo vaše što imate ovdje? I oni su ostali, ostali su monasi u Dečanima, ostale su sestre u Pećkoj patrijaršiji i evo, do dan danas sve to opstaje. A tamo gdje su se uplašili, tamo gdje nije bilo vere, gdje nije bilo molitve Bogu, tu više nema srpskog življa i tu više ne postojimo. Zato je ovaj post dat u crkvi. Nije potrebno Bogu mi da postimo. To nije potrebno. Nama je potrebno. Jer onda dobijamo duhovnu snagu. Onda prestaje strah u nama. Jer kroz post imamo
Boga za saveznika. I ako stradamo, to biva nama na spasenje i rodu našem. A ako stradamo iz nekih drugih razloga, to nam je na propast. A vidite danas u svetu, gde ljudi misle da su najbezbedniji i u evropskim predstavnicima i daleko tamo na Novom Zelandu i ne znam gde, kad se najmanje nadaju, onda stradaju. Ne može se pobeći od stradanja ako će nas ono zadesiti. Ali ako Gospod nas čuva i štiti i tamo gde je najopasnije, tu ćemo i proći, i preživeti i opstati. Zato i ovom gradu, gde su oči celoga sveta uprete u vas i u sve nas, koji danas živimo na Kosovu i Metohiji, treba da pokažemo da smo dostojanstveni, da smo ljudi, kako kaže naš patrijarh Pavle. Uvijek je govorio, budimo ljudi i uzdajmo se u Boga i u silu njegovu i pomoć njegovu. Ne da se uzdamo u čoveka. Mnogi jednom obećavaju i pogledajte šta se od toga sve ispunilo do današnjeg dana. Zato nek je ovaj post svima na spasenje. Ja bih vas zamolio da neko ne drži onu staru praksu, da posti prvu nedelju, da primi pričešće i da posle prekine sa postom. To nije dobro, braćo i sestre. To nije pošteno. Ako mogu da postem i starice, ja znam da je mnogi bolesni posti, iako su oni razrešeni od posta, a mi budući zdravi, ako ne postimo, može se desiti da nam se baš nešto dogodi tada. Postimo, molimo se, isto tako kroz svetu ispovest da se kajemo, da sve ono što ili svesno ili što kažu nesvesno učinimo pred Bogom i pred ljudima i onda će nam Bog pomoći i onda svakako ako je Bog sa nama, ko će protiv nas? Kaže se u Svetom pismu, ako Gospod ne čuva grad uzalud, ne spava stražar. Uzalud ćete se svi truditi da sačuvate i sebe i ovaj grad, ako ne bude Gospod sa nama. A da bi Gospod bio sa nama, moramo da ispunimo ono što On od nas traži i crkva zapovjeda. Nama na spasenje i da Gospod blagoslovi ove dane četrdesetnice da dočekamo najsvetiji praznik, najradosniji praznik Hristovog Vaskrsenja. Amen.